الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كاروزيشني الله سبحانه وتعالى وفيرنيتي بويتس الله استنسكم بغو بيازنورشو ونموت نيكا كدرغاتشي أميرتي أسيم كاو براوي مسلماني osim kao oni koji su potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, nastavljamo dalje sa kuranskim pravilima. Danas dolazimo do također jednog velikog pravila, bitnog pravila koje ima više značenja ili nam je potrebno na više polja. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أو vjernici, bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala i budite sa onima koji su istinoljubivi. Budite sa onima koji vole istinu. Budite sa onima koji govore i rade po istini, iskrenim i koji se bore za istinu. Ovo je veliko pravilo, ili da čovjek bude istinoljubiv, treba mu na putu ka Allahu subhanahu wa ta'ala, jer doista Allah ne prihvata ništa što nije iskreno i što nije istina. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ne voli one koji lažu, ne voli one koji se lažno ponašaju, ne voli one koji kriju u svojim srcima nešto drugo, a ispoljavaju nešto drugo. Treba nam ova osobina kad su u pitanju i sva druga stvorenja. Treba nam ova osobina kad su u pitanju naša braća sa kojima smo danonoćno. Treba nam kad je u pitanju naš komšija. Treba nam kad je u pitanju rodbina. Treba nam, znači, u svakom trenutku ova osobina mora biti prisutna da bi čovjek uspio. Kako god uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala voli ovu osobinu, vole je i svi vjernici. Čak je vole i oni koji, što kažu, u datom trenutku nisu vjernici, ali vole tu osobinu kad nađu kod ljudi. Vole oni koji nisu muslimani, ali se odlikuju i trude se da budu od onih koji govore istinu. Trude se, što kažu, ova osobina odlikuje se preko nje ljudskost. Puno puta uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovu osobinu spominje u Kur'anu, a kako da je ne spominje kad je ona osobina uspješni, kad je ona osobina odabrani, kad je ona osobina onih koji se razlikuju od munafika, osobina vjernika koji se razlikuju od munafika, osobina onih koji će zaslužiti džennet, a sa njom, ili ako bude neko radio suprotno njoj, zaslužit će džehennem. To je osobina sa kojom uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, sablja Allahova kojom uništava laž. To je osobina, ako se čovjek njome okiti, uzdiće će ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, uspjeće. To je osobina, ili to osobina su vrata preko koje čovjek ide ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kako onda uzvišeni Allah da ne spominje ovu osobinu? Spominje je, i to na mnogo mjesta. Ovom osobinom je uzvišeni Allah samoga sebe opisao. Pa ste kaže uzvišeni Allah: Kul sadaqa Allah فَتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا. Reci o Muhammede, pa Allah je istinu rekao. Allah je taj koji govori istinu. A slijedite vjeru Ibrahimovu, doista je Ibrahim bio poseban Allahov rob, poseban poslanik, i kaže slijedite vjeru Ibrahimovu. Uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala također kaže: وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا. A ko je taj koji ljepše, istinitije govori od Allaha subhanahu wa ta'ala? Ko je taj? Nećete naći nikoga. Zbog čega? Zato što Allah kad govori istinu, on sa tom istinom ne želi da pridobije ništa posebno za sebe. Mi svi sad
insani, robovi, govorimo istinu da bi nas Allah nagradio s tim na prvom mjestu, na drugom mjestu da pridobijemo ljubav ljudi, da pridobijemo društvo ljudi, da pridobijemo, što kažu da ljudi govore o nama fine stvari, zbog toga govorimo istinu, ali rekli smo na prvom mjestu da bi Allah bio zadovoljan s nama, ali Allah govori istinu, ne treba niko ili ne može niko biti u smislu tome da je to Allahu potrebno da neko bude zadovoljan s njim ili ne. Zato što je to čista, prava istina i zato Allah najljepše i najpotpunije govori istinu. Također kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da će vjernici govoriti Elhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adah. Hvala Allahu gospodaru našeme koji je ispunio obećanje svoje. Ispunio istinu koju nam je obećao. Dao nam je da naslijedimo zemlju i evo sad se po dženetu krećemo kuda hoćemo, putujemo po dženetu, lijepo nam, jer nam je gospodar to sve omogućio, nije nas prevario, nije nam govorio radite ovo, dobit ćete ovo, pa suprotno da bude, nego nam je sve to potvrdio i sve je to bilo onako kako nam je, tako nam je i obećao. Također od osobina ili oni koji su okitili ovom osobinom jesu Allahovi poslanici. Jesu Allahovi poslanici, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala Muhammedu, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ. Pazite ovaj detalj, subhanallah. Obraća se Muhammed i kaže, o Muhammede, spomeni u knjizi Ibrahima. Spomeni u knjizi Ibrahima, odabranog Allahovog poslanika, إِنَّهُ كَانَ سِدِّيقًا نَبِيًا. Doista je on bio iskreni, onaj koji je govorio istinu, istinu ljubili i bio je Allahov poslanik. Pa na drugom mjestu kaže, وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ. O Muhammede, ne zaboravi ni Idrisa, spomeni Idrisa koji je također bio poslanik. Innehu kane siddiqan nebija, wa rafa'nahu mekanan alija. Spomeni Idrisa koji je također bio istinoljubiv, bio je Allahov poslanik, pa smo ga uzdigli na posebno mjesto ili na visoko mjesto. Pa jeste, bilo je preko 124, negdje stoji više, da je bilo Allahov poslanika. Ne spominje se mnogo tih poslanika u onom putovanju kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem krenuo da obiđe nebesa, džennet i džehennem. Isra'ul Mi'raj kad se dogodio, kad ga Allah uzdigao. Ne spominje se mnogo tih poslanika. Spominje se njih 5-6 poslanika. Među njima je bio i Idris koga Allah stavio da bude na četvrtom nebu. To je visoko mjesto. وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا. Allah ga je uzdigao, odnosno mi smo kružišni Allah, mi smo ga uzdigli na visoko mjesto zato što je bio kakav odabrani istino ljubivi poslani. Također za Jusuf alaihi salam uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَقَالَتِ مَرَأَتُ الْعَزِيزِ الْآنَ حَسْحَسَ الْحَقِّ. I kad reče žena onog ministra koja je zavodila Jusuf alaihi salam, kaže sada je došlo vrijeme da se istina vidi. Ja sam njega izazivala da počinje grijeh sa mnom, da počinje grijeh sa mnom, wa innahu lamina sadiqin. A on je onaj iskreni koji govori istinu, nije vas on varao. Znači, pazite, uzvišeni Allah je počinio ovu ženu koja je cijelo vrijeme faktički radila protiv Jusufa da bi ga zavela, nakon toga da ga baci u zatvor, u tamnicu, da ga ponize, na kraju dolazi i ona ga brani i kaže doista je on bio iskreni, doista je on onaj koji govori istinu, nije vas lagao. Kažu su mušnjaci, kad čovjek koristi istinu, Allah će dati pa i oni koji mu spletkare da počnu da ga brane u određenim trenucima kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala bude učinio. Za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem mogli bi da govorimo i da govorimo o njegovoj istinoljubivosti. Koliko je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio istinu, pričao, odnosno bio iskren, poučavao ljude o svemu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." A Muhammed je onaj koji ne govori po hiru svome, on je poslanik i svemu se objavljuje. On je onaj što svemu se objavljuje. Svaki govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem bio je objavljen od Allaha subhanahu wa ta'ala, pa kažu hadisi njegovi koje je on izrekao, nije Kur'an nego hadisi, oni su također od Allaha. Allah ga je nadahnuo, Allah ga uputio, usmjerio što treba da kaže u određenim trenucima za određene stvari. Također kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. A ti si, o Muhammede, na najvećem stupnju ahlaka, a kažu osnovno
Svojstvo ahlaka jeste sidk, jeste istinoljubivost, da čovjek govori, radi i voli istinu, pa makar i ta istina bila, bila i protiv njega. Kuli il haqqa walau kane murran, reci istinu, pa makar ona bila, bila gorka. Od Ajše radijallahu anha se prenosi u hadisu koji je sahih, kako kaže šeh Albani, da je rekla, nije imalo gore svojstvo i gore ponašanje Allahovom poslaniku, nego laž. Znači, kad bi čuo ljude da lažu, kod njega bi ti ljudi pali u njegovim očima, teško bi se nakon toga neko od njih mogao izvući da se vrati ili da vrati ugled kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također, kaže Aisha radijallahu anha, kad bi čuo neko, kad Allahov poslanik od njegovih ukućana, da slučajno izgovori neistinu, pa makar nešto bilo sitno, makar nešto bilo malo, Allahov poslanik bi od njega okrenuo glavu i ne bi se okrećao prema njemu. Ne bi ga više, što kažemo, kod nas tragao, dok ovaj ne bi izjavio teobu da se kaje za to što je učinio. I da se više neće vraćati na to. Pa si imaju ljudi koji jedva čekaju da izmišljaju, da lupaju, da... Znači, on samo da mu je da priča, ne gleda istine, neistine, da se ljudi smiju, da ljudima bude zanimljivo, da ljudi se okupljaju kod njega. Kad bi to čuo Muhammed sa sve, ne bi ti mogao sjesti sa njim i ne bi mogao više, znači, sjede sa njim, nego bi bio daleko, daleko svi drugi koji su iskreni i koji vole istinu. Također se navodi da je jedan od ashaba krenuo da piše za Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, sve što Muhammed progovorila je piše. Pa mu drugi ljudi rekoše, nemoj da pišeš sve od Muhammeda, jer doista nekad Muhammed je raspoložen, lijepo priča, nekad je ljud, nekad bojimo se da mu nešto ne izađe iz usta što nije htio da kaže, pa da ti to zapišeš. I ovaj čovjek ode kod poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže, Allahov poslaniće, ljudi su mi rekli tako i tako. Pa mu kaže Allahov poslanik, la Allah, nije istina, to što rekli nije istina. Iz ovih usta ne izlazi osim istine. Znači ljut, ne ljut, bilo kako da Allahov poslanik, ovdje samo istina. Ne može da izgovori neistinu nikako. To je ta odlika koju treba da ima svaki vjernik. Također, rekli smo, Allah je sebe opisao, njegovi poslanici su bili iskreni, odnosno istinoljubivi, vjernici se spominju u Kur'anu da će zaslužiti posebne deređe, posebne nagrade kod Allaha subhanahu wa ta'ala zbog iskrenosti. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, minel mu'minine rijal sadaku ma ahadu Allaha alaihi. Od mu'mina, pravi ljudine su oni ili ima ljudina koji su ispoštovali, ispunili su ono što su potpisali i dali ugovor Allahu subhanahu wa ta'ala. Upotrebljena riječ sadaku, znači istino ljubivo su to uradili, sa istinom kazali, istinu sproveli, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala dao velike deređe na onome, svijetu. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, doista su pravi vjernici oni koji kažu vjerujem u Allaha subhanahu wa ta'ala, nakon toga više ne sumnjaju. Pa to svojstvo mora svako od nas da posjeduje. Ne smiješ da sumnjaš, onaj koji posumnja mora da se vrati Allahu teobom, mora ponovo da prouči šehadet, mora ponovo da se nema sumnje u Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, u ono što nas je obavijestio Kur'an, ono što nas je obavijestio sahih hadis, odnosno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tu čovjek ne smije da sumnja ni jednog trenutka. I kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, koji vjeruju nakon toga ne sumnjaju i bore se na Allahovom putu sa svojim životima i sa svojim imecima, to su iskreni i pravi vjernici. Ulaike humus sadiqun. To su oni koji zaslužuju ovaj opis da su istinoljubivi i da će biti u kategoriji, vidjet ćete kasnije, najbolji, najodabrani Allahovi robova. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu će reći, hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Ovo je dan kada će iskrenost koristiti iskrenima, odnosno kada će im istinoljubivost, pa se ovdje kod nas je ova istinoljubivost, riječ malo ne možemo tako lahko da je odjednom upotrebimo, nego mora malo da se opisuje. Ne, iskrenost je nešto drugo, a istinoljubivost je nešto drugo. Iskrenost je da čovjek bude iskren kad ponaša se s tobom, obraća se, kad sve to da bude iskreno. A ovo istinoljubivost je na prvom mjestu suprotno laže, da ne laže čovjek. Da kad obavlja stvari i obavlja s ubjeđenjem, kad vjeruješ u Allaha, vjeruješ u Allaha s ubjeđenjem, ne lažeš druge ljude, odnosno hoćeš da budeš vjernik, a u stvari nisi, kao što su radili, munafici. Velika nagrada u Kur'anu je obećata ovima koji budu istinoljubivi kako treba. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ. Ako se pokorava Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku, ti će biti sa poslanicima,
sa iskrenima, sa šehidima i sa dobrima na onome svijetu. A kako je to divno društvo. Ovo su najbolje kategorije ljudi koje smo sad spomenuli. Znači, poslanici, šehidi, iskreni i dobri Allahovi, pobožni robovi, to su najbolje kategorije ljudi koje mogu da postoju. I kaže, oni će biti zajedno, uvrstio ih je Allah u najveće, i najbolje, najodabranije društvo. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad govori o istinoljubivosti, pa se kaže, doista istina vodi dobročinstvu, a dobročinstvo vodi u džennet. Neće čovjek prestat da govori istinu dok ne ga uzvišeni Allah ne upiše kod sebe kao insana koji govori istinu. Pazite, ovo je velika, velika počast. Drugi dio hadisa, doista laž vodi u grijeh. Neće, a grijeh vodi u džehennem. Neće čovjek, pazite, nema faktički da čovjek počini grijeha, a da nije laž prisutna. Nema grijeha, a da nije laž prisutna. Sad ode čovjek tamo nešto učini i pitaš gdje je bio, morate slažena. Možda kaže, ali ja bio sam sad tu 10 grama ode. Neće niko ti kaže. Bio sam sad tu, evo, s onom tamo ženom nešto završi. Bio sam sad tu, malo gucnu. Niko je, bio sam tu nešto, uglavnom laže. Nema grijeha da laž nije prisutna. Znači, to je teško. Šta to vide, brate? Ništa, ništa tu, ništa. Fikni mi pred oči. Pa ne mogu tako, pa, znači, uvijek nađe se nešto da čovjek mora da laže da bi počinio grije. I kaže Allahov poslanik, doista laž vodi u grije, a grije vodi u džehennem. Neće čovjek prestat da bude lažljivac dok li ga uzvišeni Allah ne upiše kod sebe kao lažova. Pa se na sudnjem danu čovjek ustaje i piše mu lažov. U sad iz kabura nosi onaj parolonu lažov, na čelu lažov, slago je, lago je, varao je, lažov. Znači, kod Allaha, koga Allah smo tada upiše kao lažova, njemu nema spasa ni na ovome, ni na onome svijetu. Vraćamo se po vodu ove naše priče, odnosno ovog kuranskog ajeta kojeg smo na početku spomenuli. O vjernici, bojte se Allah i budite se iskrenima. Pazite, za vrijeme Muhammeda s.a.v. bio jedan težak pohod. Pohod je bio da su muslimani morali da krenu iz Medine prema Tebuku. Oko 1000 km daleko u jednom pasu. Žega bila, sunce. I kaže Allahov poslanik svim muslimanima, spremajte se, svi moramo da krenemo. 80 i nešto munafika je slagalo Muhammeda s.a.v. i nije htjelo da krene sa njim. Među tim munaficima bila su trojica vjernika koji su bili iskreni, dobri, pobožni Allahovi robovi. Među njima je bio i Ka'b ibn Malik. I kaže ovaj Ka'b, kad je Allahov poslanik rekao krenite, ja sam bio bogat čovjek, imao sam svega. I govorio sam, nije problem, ja ću brzo, imam dobro konja, kupit ću još ko treba, sve ću srediti, ja ću to završiti. Kaže, drugi ljudi se spremaju, ja kasnim. Vidim, ja ljudi kupuju, treba mi za put, ovo treba mi, ovo treba mi, ovo treba mi. Kaže, ja kasnim, ništa ja, stiću ja, imam ja to sve. Kaže, ljudi krenuše, ja kažem, imam ja dobro konje, stiću ja, neki doni 2-3 sata, 5 sati, dan, stiću ja. Jer 1000 km trebalo je mnogo dana, mjesec dana. Kaže, kad dođe situacija, oni otidoše, odjednom vidim šta sam uradio, šta sada radim, kako da jurim ja sam, ovoliko daleko da putujem. To niko nije radio, to nije normalno, kako ću sam? I kaže, šejtan me prevari i ostanem u Medini, ne izađem s Muhammedom s.a.v. Pohod je bio, muslimani se vraćaju, završili su, pobedili muslimani, alhamdulillah, dolaze u Medini, kaže Allahov poslanik, pravo ide u džamiju, sklanja i sjeda, stižu munafici sa svih krajeva. I kažu, o Muhammed, ja sam bio bolestan, kaže Allahov poslanik, munafik, nije ni bitno, idi ti, nije bitno, idi. Dolazi drugi Allahov poslanik, žena mi bila, idi slobodno, nije problem, s tebe nije problem, ti si munafik, s tebe nije problem. Kaže, ovaj sad dobri vjernik, kad? Šta da radim, Allahu dragi, šta da ga slažem? Šta da mu kažem? Vidiš on pusto ove munafike, ja nemam nikakav razlog, šta da mu kažem? Kažu mu ljudi, znaš šta, ti moš lijepo da pričaš, ti si dobar govornik, otidni ispričam mu neku priču, poslanik će reći tebi ko njima, ti se posle kaj Allahu, traži oprost od Allaha. Kažu, ne mogu ja to da radim, kako ću to da radim, pa nisam navikao da lažem, će vjernik da laže. Kaže, nemam razlog, dolazi kod Muhammeda, salasem, brde pažnju, ulazi i sjeda kod Muhammeda. A Muhammed se ljutito osmijehnu kad ga vide. Ljutito osmijehnu. Šta je s tobom bil? Kaže ono, Allahov poslaniče, ti znaš da ja mogu da pričam. Ti znaš da bi ja mogu da tražim razloga i razloga do sutra. I da mi ti to povjeruješ koliko bi ti ja ubedio. Wallahi, nisam imao opravdan razlog, ni jedan.
Ne znam šta je bilo, izostao sam. Kaže mu Allahov poslanik, što se tebe tiče, čekaj oprost od Allaha, ja ne mogu da ti pomognem. Kaže, a munafici svi... Kaže, munafici su nebitni, to li treba da shvate, vjernik koji je bitan, ne može se ponašati s njim ko s munafiko. Vjernik, zato je nekad znao da ovo poslanik Muhammed s.a.v. vjernik svima njegovim i da vikne, i da se razdere, i da, znači da im kaže, oni su vjernici koji vjeruju, znaju da je to tako i da će to prihvate. Dok munaficima ne možeš ti s njima, kako god im kažeš ono što krene leđa, druga je priča tu. Kaže, tebi ne mogu da pomognem, čekaj od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa sam otišao, kaže on, pa su prošli dani, pa sam ulazio u džamiju da pružim ruku Muhammedu, on mi se okrene, kaže, neće da se pita sa mnom. Ja mu nazovem selam, kaže, gledam da li iz usta izgovara selam, da li mu se pomeri usta, kaže, ne primećujem ništa. Toliko me bojkotovo. Pa mi ljudi rekao, še, idi ponovo kod Muhammeda i smisli neku priču skopet. Nemoj da trpiš, 52, 3 dana, nemoj to da trpiš, idi ponovo kod Muhammeda. Kaže, u tom trenutku razmišljam, šta da radim. Pa pitam ljude, ima li još neko da je u istoj situaciji kao ja? Kažu mi ljudi, imaju još dvojica. Iskrenija, pobožnija, dobrija, Allahovi robova, koji nisu imali razlog i rekli su poslaniku isto što i ti. Kaže on, ko su ti dvojica? Kaže, kad su mi spomenuli, vidio sam da su to učesnici Bedra. Ja nisam, kaže za sebe, bio učesnik Bedra, a učesnici Bedra su najbolji ljudi posle Muhammeda s.a.v. Kaže, to je najbolja kategorija skupine muslimana. Kaže, oni su ti, kaže, oni su. E, kaže, vallahi, neću da lažem, čekam zajedno sa njima. Šta bude sa njima, neka budi sa mnom. Kažu islamski učenjaci, brate, pažu. Prvo, loše društvo je htjelo da ga natera, da počini grije, dođe da slaže Muhammeda s.a.v. Dobro društvo! Koje ga je učvrstilo? Kaže, ne, ne, samo sa njima, oni su dobri, iskreni. Zna se da su dobri muslimani, a idem sa njima, pa šta vlada? Ne odustajem. Ne odustajem. Pa je prošlo dani, 50 nešto dana, tek onda Allah u Kur'anu obznanjuje njegovu teobu iskrenu. I kaže, Allah je oprostio vjernicima, muhađirima i ensarijama i on ima trojici koji su izostali. I onda posle ovoga kuranskog ajeta kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o vjernici, bojte se Allaha i budite s iskrenima. To me najpreče, ovaj bio s iskrenim ovom dvojicom, pa ga je Allah izvadio i kaže on, Allah ga spasio. I on sam kaže, vallahi me je Allah počastio i izvukao iz mog problema zbog moje iskrenosti koju sam imao i ništa drugo mi nije pomoglo. Kažu, ko su najviši lažovi? Najviši lažovi su na prvom mjestu munafici, to smo malo čas rekli, koji ne govore ili neće da kažu ono što je nosio u svojim prsima, nego lažno se predstavljaju. Nakon toga poznata kategorija i skupine ljudi, šiti, vjerujte, kažu, šiti više lažu nego svi drugi na svijetu zajedno. Da izmisle hadis, da izmisle predaju, da izmisle nema na svijetu i majke ne rili. Islamski učenjaci kažu, najviši lažovi koji su ikad pojavili. Šiti koji izmišljaju, lažu na Muhammeda, lažu na Allaha, spontala, lažu na vjernike. Nakon toga ateisti koji znaju nekad određene stvari, ali prikrivaju svoje nevjerstvo i lažu, ubeđuju ljude drugačije. Ko su iskreni? Iskreni je Muhammed s.a.v. u ovoj priči bio, iskreni su njegovi ashabi, iskreni su muhađiri, ansari, vi dvojica koji su bili izostali također, Ka'b ibn Malik, i iskreni su svi vjernici koji su istinski Allaha subhanahu wa ta'ala boje. Pazite, dolazi čovjek kod Muhammeda s.a.v. tek primio islam. Došao iz pustinje. I bila je neka borba i on ulazi i kaže u toj borbi zarobio se neki ratni plijen. Došao se do nekog ratnog plijena i kaže Muhammed ponesti njemu ratni plijen tom čovjeku. I on gleda i kaže šta je me ovo, kaže to je ratni plijen. Kaže ovaj čovjek, vallahi, nisam došao ovdje sa vama zbog ratnog plijena. O Muhammede, ma te ba'tu ke ala hada. O Muhammede, nisam pristao da te slijedim zbog ovoga, kaže on. Nisam pristao da te slijedim zbog ovoga. Ja sam došao da te slijedim, da me pogodi strijela, kaže ovdje, i da uđem u džennet. To mi je jedina želja koju danas imam, ovo mi ne treba. Kaže Allahov poslanik, ako bude iskreno to rekao, istinski i bez laži, Allah će mu dat ono što traži. Nije prošlo ili završena borba bila, nakon toga nosio je čovjeka, kaže, pogodila ga strijela tu. Kaže lopnik, pa je to onaj što je pričao? Kaže, jeste, ovo poslanić, on je taj. Kaže, istinu je rekao da mu je cilj dženet, Allah mu je dao ono što traži. Istinski je rekao da mu je cilj dženet, pa mu je Allah spantara dao ono što traži. Pazite, Abdul Kadir Džejlani, jedan veliki pobožnjak. Sufije su ga neki ili sufijski neki redovi, uzeli su ga u negativnom smislu. Nije to bio negativan čovjek, je pozitivan čovjek, dobar musliman, ali su kod emek izmislili neki tarikat, džajlanije, njegov tarikat, on je daleko od toga tarikata, nakon njegove smrti su to izmislili. I šta se dešava?
Kaže ovaj Abdulkadir Dženani, kao mladić izlazi iz Mekke prema Iraku. Majka ga poslala da uči znanje, da studira, da uči. Dala mu 40 dirhema. 40 dirhema niti je mnogo, niti je malo. Srednja neka cifra, eto, siromašno nešto. Ali uglavnom 40. I kaže, on je sa skupinom ljudi krenuo iz Mekke prema Iraku. Stigli su ih razbojnici koji su htjeli da im preseču put, odnosno da im pokupe ono što imaju. Dolazi kod ovoga, koliko imaš para, kaže, jedan dirhem, dva dirhema, tri. Pitao ovog mladića, koliko imaš para, kada je ranija? Kaže, 40 dirhema. Kaže, ma, lažeš. I kaže, samo ga gurno, ko je? Kaže, on, dolazi drugi. Pita ga, koliko imaš dirhema? Kaže, 40, kaže, lažeš, brže. Kaže, te im ga vođe, odlazi on. Kaže, mali, čujemo 40, pominje, je li to istina? Kaže, istina. Vadi, kaže, on izvadi, 40. Otkud je ovo, kako ovo ne sakrije, što nisi sakrio, što... Kaže, vallahi, kad sam pošao na put, majka me je zamolila da nikoga nikad ne slaže. Pa sam se zavjetovao majci da neću slagat. A vi ste odmah, još nisam ni stigao do mjesta gdje treba da budem došli, pa kako da izneveri majku i da ne prihvatim emanet koji me majka zadužila i neću je slagat, imam 40, evo vam i nosti se. Kaže ovaj čovjek koji je to gledao, ovaj vođa njihov, ešhedu la ilaha illallah, vraćam se Allahu. Teobu činim, kad je ovako dijete postupilo, činim teobu. Kažu ovi drugi razbojnici, kad si nam ti bio godinama vođa razbojnika, sad nas vodi u islam, mi ćemo s tobom zajedno. Kaže, cijela skupina razbojnika se pokajala zbog njega za to što je istinu govorio i što nije htio da ih prevari. Pazite, još dvije kratke priče, tu završavamo. Ebu Bekr es-Sidik, pazite, es-Sidik, od Sidk, istino ljubili, dobio je nadimak, mnogo zanimljivo, dovoljmo Allaho poslanikova nadimak. Kažu, kad je Muhammed sallallahu alaihi wasallam došao sa mirađa, kad je Muhammed se vratio sa Isra'om mirađa, taj događaj veliki kad je obišao nebesa, dolazi Muhammed i priča ljudima. I kaže, vi mušnici se smiju, nevjernici se smiju i smijavaju Muhammeda, napadaju, lažu na njega i tako dalje. I sreli Ebu Bekra ovi mušnici. I kažu, o Ebu Bekra, jesi li čuo što je ovaj tvoj priča da se peo po nebesima, da je išao tamo, da je išao tamo? Kaže Ebu Bekra, je li to rekao? Kažu, jeste li govori? Kaže, istina. Pa kako istina, nisi ni čuo od njega? Kaže, ako je on to rekao, ja ne sumnjam u njegove riječi. Ako je to on rekao, ja ne sumnjam u njegove riječi. Ja mu vjerujem, kaže, da mu svaki dan dolazi melek koji mu dostavlja istinu, kako da mu ne vjerujem to što pričate? Pa kaže, Allaho poslanik zaslužuje na dimak istino ljubi Ebu Bekr es-Sidik. Ebu Bekr es-Sidik, najodabrani, najbolji. Pazite, sramote je da vjernik laže. Jer Arapi prije Islama nisu lagali. Pazite, Arapi prije Islama nisu lagali. Ebu Sufjan, kad je otišao kod jednog od vladara, Herakl se zvao, u Šamu, vladar, i sad počeo ovaj vladar da ga pita, pa onda kaže ljudima, ako me nešto slaže, vi kaže, daj ti šare da je slago. Kaže Ebu Sufjan, ne bi ti oni smeli od mene, ja sam njihov vođa, ne bi oni smeli ništa progovoriti protiv mene, ali mene je stid od mene da te laže. Mene je stid od mene da lažem, da neko čuje da sam lažov drugi, nakon ove naše događaje, kaže iz ovih usta, nećeš čud laž, kaže islami šenjaci, zamislite, znači nevjernici, ali nisu lagali. Pazite ko sve koristi laž, na prvom mjestu koriste laž oni koji nisu ubijeđeni da postoji Allah i da je islam ispravna čista vjera. Također koristi laž onaj koji želi da se trenutno spasi iz neke situacije u kojoj se nalazi, koristi laž onaj koji hoće da zaradi nešto na haram i lažan način, koristi laž onaj koji hoće da nasmije ljude da bi bio zanimljiv, a i to je zabranjeno. Mora ovdje da se povede računa, kad se trguje, ne smije da se laže, mora istina da se kaže. Kad se radi na dnevnicu ili nadnicu kod nekoga, čovjek mora da radi onoliko kod mu je plaćeno i da zna da svaki dinar, ako bi prevario tamo, ne vidi ga gazdom, sebe neće osa i tako dalje, da mu se to neće računati kao dobro, nego kao loše. Također, svaki emanet koje je ponio treba da zna da će biti odgovoran za svaki emanet. Molim Allah, da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijetu.